niko, ali niko ne voli da ga bockaju iglama, ma kako one bile tanke. Obično nas vakcinišu dok smo mali i idemo u školu, ali neki ljudi se moraju vakcinisati i zbog posla koji rade. Također, ako putujemo u neke zemlje, od nas će se tražiti da se vakcinišemo protiv određenih bolesti ili priložimo dokaz o tome ako smo to već učinili. No šta su to zapravo vakcine? Vakcine su medicinski preparati koji sadrže oslabljenog živog ili mrtvog uzročnika bolesti, koji stimuliše imuni odgovor organizma da stvori antitijela. Antitijela su posebna klasa proteina koje prepoznaju uzročnika bolesti te aktiviraju imunološki sistem organizma da uništi tog uzročnika. Neke od bolesti od kojih se možemo zaštititi vakcinama su morbili, polio, veliki kašalj, difterija i rubeola. Naš organizam je stalno u svakom trenutku izložen mnogim tvarima iz vanjske sredine, od polena koji se nalazi u zraku koji udišemo i hrane koju jedemo, do različitih patogena, pogotovo bakterija i virusa koji izazivaju bolesti. Sve utiče na naš organizam. Naš imuni sistem, odnosno odbrambeni sistem našeg organizma, sposoban je da se sa velikim dijelom tih novih tvari izbori sam. Međutim, postoje načini da imunom sistemu pomognemo. Zahvaljujući nauci mi čak i ne moramo da se razbolimo, imamo temperaturu, osip i bol, a da ipak naš organizam razvije otpornost na tu bolest. Naučnici i ljekari su shvatili da ako u organizam unesemo malu količinu oslabljenog uzročnika bolesti ili čak samo neki dio tog uzročnika poput dijela bakterije ili virusa, naš će organizam biti dovoljno jak da sredi tog uzročnika. I ne samo to, naš imuni sistem će zapamtiti osobine tog patogena za ubuduće. Jedino što trebamo pretrpiti jeste sekunda neugode kada nam naš doktor da vakcinu, malo boli u ruci ili otok. Vrlo rijetko se mogu dobiti neke teže reakcije nakon vakcinacije. Zapravo, jedna od najlošijih stvari koja nam se može desiti nakon vakcinacije jeste to da je uzročnik bolesti toliko umrtvljen da uopšte ne izazove reakciju našeg odbrambenog sistema. Posljednjih mjeseci su aktuelne priče o nevakcinisanju kako djece, tako i odraslih. Započinju se i neke nove polemike oko toga treba li se osoba uopće vakcinisati. Šta na sve to kažu stručnjaci, poslušajte u nastavku. Kada je u pitanju Bosne i Hercegovina, s obzirom da postoje komunikacije, znači da postoji migracija stanovništva, kako naših građana u Siriju, znači i sve te druge zemlje, postoji mogućnost zaražavanja u tim zemljama, a isto tako građani iz tih zemalja dolaze u našu zemlju i može doći do unosa, odnosno importovanja indeksnih slučajeva koji mogu biti izvor zaraze za naše stanovništvo. Moramo naglasiti da bolesti protiv kojih se djeca vakcinišu u našoj zemlji i dalje postoje. Znači, ne smijemo misliti da one više ne postoje, zato što su uzročnici još uvijek tu. Uzročnici nisu eradicirani i svaki put kad smanjimo procenat vakcinisanosti dovodimo do mogućnosti da se bolest širi. Ako dovoljan broj pojedinaca u određenoj populaciji bude vakcinisan protiv određene zarazne bolesti, to će onemogućiti širenje, odnosno nastavak epidemije te zarazne bolesti, što onda nazivamo kolektivnim imunitetom. Da nema vakcinacije, bilo bi tragično. Lekovi ne deluju uvek. Dete može da umre od difterije, od upale mozga, upale moždanih ovojnica pre nego što stigne do lekara. Ili bolest može već da ostavi ozbiljne posljedice doživotne. Dečija paraliza bi bila češća nego ranije, jer to je bolest civilizacije. Prve epidemije javili su se u razvijenijem delu svijeta, u Švedskoj, pre 130 godina. Tako da, bilo bi zlo i naopako kada bi antivakcinalni pokret uspeo u svojim namerama. Proizvodnja vakcine je proces koji traje oko 2 godine. Tokom tog procesa svaka doza vakcine se testira oko 100 do 300 puta. Proizvođač garantuje da je vakcina u okviru propisanog standarda koji je mnogo viši nego za lijekove. Nakon toga ispitivanja vrše nezavisni laboratoriji zemlje proizvođača i na kraju zemlje uvoznika. Sve vakcine u Bosni i Hercegovini koji se koriste u domovima zdravlja su prošle rigorozne kontrole od strane Svjetske zdravstvene organizacije, zemlje proizvođača i Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine. Nema niti jednog razloga za sumnju u kvalitet vakcina. A da li građani Srebrenika sumnjaju u kvalitet vakcina i da li su za ili protiv vakcinisanja, saznali smo u razgovoru sa njima. Koristim
koristim svake godine redovno, pošto imam bolesti i bolje mi bude i nikad ne bolujem gripu. To bi trebao svako da vakciniše se. Da li koristite sezonske vakcine za gripu? Ne. Je li imate neki prirodni lijek za prehladu i gripu? Pa nisam nikad bila bolesna. Nikad, da ti pravo kažu 50 godina, nikad nisam išla u doktoru. A jeste li općenito onako za vakcinisanje ili protiv? Pa da ti pravo kažem, nisam nikad išla tu na vakcinu i nisam to nikad u životu, da ti pravo kaže. Pa ja, pa nisam ni protiv. Mučim se, patim dok ne prođe samo. Ne može, šta drugo. Skupi lijekovi. A jeste li za vakcinisanje ili ne? Jesam, ali besplatno. Pa koristim kad mogu platiti, a nisam dobivala, nisam imala knjižice 4-5 godina. Uzmem, odem doktoru, doktor dadne neku tabletu, čajove, eto. A vakcine nisam mogla plaćati, nisam imala zašto, nemam primanja nikakvu. Odlukom da odgodite ili odbijete primanje nekih vakcina, preuzimate na sebe veliku odgovornost koja može ugroziti vaše zdravlje, ali i zdravlje i život vašeg djeteta. Iako je danas sve manje spomenutih bolesti, osim velikih boginja, niti jedna druga bolest nije iskorijenjena i dalje nam predstavljaju prijetnju. Korist od vakcine jeste gradnja nečega što zovemo kolektivni imunitet populacije, a koji predstavlja zaštitu grupe od izbijanja epidemije ukoliko je veliki procenat pripadnika grupe vakcinisan. Na ovaj način štitimo i one osobe koje zbog nekog razloga nisu smjele primiti vakcinu.